A crnogorska vlada utvrdila je danas nacrt nacionalnog programa za integraciju u Evropsku uniju, koji predstavlja jedan od ključnih dokumenata na evropskom putu Crne Gore. Opštine iz Podgorice, Nebojša Rečić. Potpredsjednica crnogorske vlade Gordana Đurović kazala je da je usvojen i program javne rasprave u trajanju od 30 dana, tako da bi do kraja maja mogla biti usvojena i konačna verzija tog dokumenta. Ona je novinarima rekla da nacrt nacionalnog programa za integraciju obuhvata presjek obaveza Crne Gore prema Evropskoj uniji u narednih 5 godina. Taj dokument će služiti ne samo kao instrument koordinacije reformi na putu ka Evropskoj uniji i osnova za izradu godišnjih programa rada vlade, već i kao transparentna informacija o planiranim reformama namijenjen Evropskoj komisiji i državama članicama Evropske unije s jedne strane i crnogorskoj javnosti s druge. Nacrt nacionalnog programa za integraciju Crne Gore u Evropsku uniju je vrlo važan dokument, veoma sveobuhvatan, znači ne samo da se odnosi na projekciju razvoja ukupnog sistema državne uprave i pravosudnog sistema, ali i jačanja našeg parlamenta za proces evropskih integracija, već istovremeno predstavlja dijelom i proces usklađivanja našeg zakonodavstva sa evropskim. Prema riječima Gordane Đurović, nacrt nacionalnog programa za integraciju ima 6 poglavlja na 557 strana. Đurović je rekla da iskustva pokazuju da je za sprovođenje procesa evropskih integracija potrebno godišnje izdvajati između 2 i 4% bruto društvenog proizvoda, navodeći da su benefiti mnogo veći. Ona je kazala da procjene govore da je za potrebe implementacije evropskih standarda u Crnoj Gori potrebno angažovanje dodatnih 550 ljudi u državnoj administraciji. Đurović istakla da je ovaj strateški dokument koncipiran na bazi najbolje prakse zemalja koje su ovu fazu integracije uspješno završile i da je njegova izrada bila transparentna. Mislim da smo i sa ovim nacionalnim programom za integraciju sa nacrtom dokumenta još jednom potvrdili da jesmo pozitivan primjer u regionu i da smo potvrdili da Crnu Goru kao državu, kao njene ukupne kapacitete i optimizam za proces evropskih integracija ne treba podcijeniti i ja se nadam da će tako biti u budućnosti, da će Crna Gora uvijek odlaziti prema međunarodnoj zajednici posebno u oblasti evropskih integracija, pozitivne, konstruktivne poruke, konstantnog političkog i nacionalnog konsenzusa po ovim pitanjima. Iz Podgorice za Glas Amerike, Nebojša Ređić.